Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske proslavilo je krsnu slavu Svetog Arhangela Mihajla. Tim povodom služena je liturgija i parasto za 782 poginula i nestala pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, te položeni vijenci na centralnom spomen obilježe poginulim pripadnicima MUP-a. MUP je bio jedna od prvih organizovanih službi i jedinica koja je stala u zaštiti srpskog naroda i Republike Srpske, koja je osnovana 9. januara 1992. godine, kaže resorni ministar Siniša Karan. Istakao je da na današnji dan došao mir, dodavši da je Republika Srpska tada žrtvovala dio svog suvereniteta zarad mira i napravila današnju složenu federalnu jedinicu, te joj dala 10 nadležnosti. Izazovi su svi 28 godina nakon mira pred Ministarstvom unutrašnjih poslova. Ti izazovi nisu prestali. Otkidali se sve nadležnosti Republike Srpske i uništavao njen status. Ministarstvo unutrašnjih poslova svih 28 godina štitilo ustavni poredak i stabilnost Republike Srpske i svih njenih građana. To radimo i danas. Danas je Ministarstvo unutrašnjih poslova jedna snažna, organizovana cjelina, organizovana institucija koja je sposobna i to radi i radit će u buduće da štiti ustavni poredak Republike Srpske, bezbjednost Republike i svih njenih građana. Republika Srpska je ponosna što danas ima jaku profesionalnu policijsku strukturu koja je temelj daljeg razvoja Republike, zaštite prava, bezbjednosti i imovine njenih građana, poručuju zvaničnici. Danas je naše društvo stabilno. Zahvaljujući djelovanju Ministarstva unutrašnjih poslova, u cjelini je posebno policija. Naš odnos prema onima koji su položili živote u temelje Republike Srpske mora biti očuvan u pozitivnom smislu. I drago mi što ovdje čujem podatak da gotovo 7% pripadnika MUP-a su djeca poginulih boraca Republike Srpske. Naša policija, naše ministarstvo unutrašnjih poslova su jedan od stubova državnosti Republike Srpske i svakako glavni stup bezbjednosti Republike Srpske, uvijek u funkciji zaštiti života i imovine naših građana, ali isto tako u funkciji očuvanja našeg ustavnog poretka. I stoga ja mislim da Ministarstvo unutrašnjih poslova apsolutno uživa podršku naših građana, znajući da su ovo glavne karakteristike i da je upravo mir i stabilnost zavisi od njih. Stvaranje i odbrana Ministarstva unutrašnjih poslova je temelj opstanka Republike Srpske i danas je bitno odbraniti imovinu, instituciju predsjednika i pravo samostalnog donošenja odluka, isto kao što je ranije sačuvan subjektivitet MUP-a, ističe predsjednik parlamenta Srpske Nenad Stevandić. I jednako ćemo biti uporni kao i kada je bio napad na Ministarstvo unutrašnjih poslova i kada su sačuvali njegov subjektivitet, čime je sačuvan, da kažemo, i ustavni poredak Republike Srpske, ali je sačuvan i budući mir u Bosni i Hercegovini, jer bez MUP-a Republike Srpske ne može se garantovati nikakva, da kažemo, saradnja i nikakvi, da kažemo, dobri odnosi unutar Bosni i Hercegovini. Povodom krsne slave Ministarstva unutrašnjih poslova Svetog Arhangela Mihajla, najviši zvaničnici Republike Srpske položili su vijence na centralnom spomen obilježje poginulim pripadnicima MUP-a. U odbrambeno-otadžbinskom ratu su poginula i nestala 782 njena pripadnika.